Pevačica Romana uhapšena je sa svojim dečkom Filipom. U Brisbaneu potvrđeno je novostima iz krugova bliskih paru. Oni su u Australiju došli kao turisti, a namera im je zapravo bila da zloupotrebom platnih kartica dođu do novca. Tokom marta i aprila postavili uređaje za snimanje na tri bankomata u Brisbaneu, prenose australijski mediji. Prema izveštajima tamnošnje policije, srpski par je u Brisbaneu prikupio bankovne podatke 35 osoba. Filip je priznao krivicu za 18 tačaka optužnice, Romana za 16 i oni će, pored toga što će morati da vrate novac, morati i na održavanje kazne. Filip je dobio 14 mjeseci zatvora, Romana 12, odnosno bit će puštena uslovno posle 3 mjeseca.